Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. Premijer Aleksandar Vučić je poručio sa Reutersovog foruma Global Markets u okviru Svetskog ekonomskog foruma u Davosu da su mir i stabilnost glavni ciljevi vlade Srbije. U turbulentnoj atmosferi u svetu nije lako održati stabilnost na Balkanu, ali Srbija ulaže mnogo napora u svoj najvažniji cilj, a to je da održe mir i stabilnost u regionu, rekao je srpski premijer odgovarajući na pitanja koja su se mahom odnosila na ekonomske reforme njegove vlade, na planove Srbije i na situaciju u regionu. Poručio je da Srbija ostaje posvećena pridruživanju Evropskoj uniji, te veruje da Zapadni Balkan može da bude pokretačka snaga ekonomskog razvoja Evrope. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je danas da sankcije koje su mu uvedene nisu sankcije Sjedinjenih Američkih Država, već odlazeće američke administracije koja je poražena na novembarskim izborima. On je rekao da se osjeća ponosno i da sankcije ne osjeća kao kaznu jer nije želeo da trguje interesima Republike Srpske. On je kazao da je bitno da ovo nisu sankcije protiv Republike Srpske, dodavši da je on odavno već 10 godina pod sankcijama raznih aktera koji pripadaju odlazeću američkoj administraciji. Dodik je optužio američku ambasadorku u Bosni i Hercegovini Morin Korak da je ona odgovorna za sankcije koje su mu SAD uvele, navodeći da je Kormakova neprijatelj Republike Srpske i Srba. Rok za popisivanje nelegalno izgrađenih objekata istekao je još krajem novembra prošle godine, ali lokalne samouprave nemaju ovu evidenciju. To je razlog zbog koga su dobile novi rok. Popis nelegalno izgrađenih objekata po službenoj dužnosti produžen je do 1. marta ove godine, a u naredne tri objekti treba da budu i legalizovani. Kako bi se taj posao ubrzao, bit će zaposleno dodatnih 899 ljudi, od čega 10 u opštini Stara Pazova. Prema procenama Odeljenja za urbanizam i građenje, na teritoriji Staropazovačke opštine je 2 do 3.000 nelegalnih objekata. Nadležni ističu da građani ne treba da brinu da će im objekti biti srušeni i da je sadašnji postupak legalizacije jednostavniji i znatno jeftiniji od prethodnih. Novina, odnosno pogodnost, je i u tome da nezavisno od broja pomoćnih objekata taksa iznosi 5.000 dinara. Elektrodistribucija je za sutra najavila elektromontažne radove u Novim Banovcima i u Vojki. U vremenu od 10 do 11 časova bez struje će biti potrošači u Novim Banovcima koji se napajaju sa trafostanice Branka Ćopića, a od 11 do 12 časova potrošači u Vojki koji se napajaju sa trafostanice Nikole Grulovića, odnosno stanovnici ulica Vojvode Mišića, Radivoja Bukureckog i Branka Radičevića. U slučaju lošeg vremena radovi će biti odloženi. U nastavku i poljoprivreda. Pšenicom je u Srbiji prošle godine zasejano oko 500.000 hektara, što je oko 18% manje nego 2015. godine, od čega je čak polovina posejana van optimalnih rokova, izjavio je direktor sektora za poljoprivredu u Privredne komori Srbije Žarko Galetin. Pšenica i ječmovi u Staropazovačkom napretku su posejani u optimalnom roku, tako da su se normalno razvili i u fazu za prezimljavanje ušli u punom obokorenju. Sneg je dobrodošao svim ozimim kulturama jer štiti useve od niskih temperatura. Problem može biti na parcelama gde nije rađeno trovanje miševa, jer ovi glodari savršeno funkcionišu ispod snega i mogu da naprave dosta štete, upozoravaju stručnjaci. Zbog vremenskih uslova u odnosu na prethodnu godinu, stanje će narednog proleća biti mnogo nepovoljnije, ocenjuje agronom Marka Hric. Prihranjivanje useva će biti neophodno, ali za sada ono nije moguće. Na aerodromu Batajnica juče je pred svečanim strojem i u prisustvu komandanta ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane general majora Ranka Živaka, brigadni general Predrag Bandić predao dužnost komandanta 204. vazduhoplovne brigade pukovniku Željku Biliću. General Bandić ukazom predsjednika Republike Srbije Tomislava Nikolića postavljen je na dužnost u vojno predstavništvo Republike Srbije pri NATO. U predškolskoj ustanovi Radost u Novim Banovcima pokrenuta je akcija Ostavi ili uzmi dečiju jaknu i čizme kako bi se mališanima obezbedila potrebna odeća i obuća. Svi zainteresovani roditelji, saradnici, zaposleni i prijatelji vrtića mogu na ovaj način u prostorijama centralnog objekta u naselju Banovci Dunav ostaviti jaknu ili čizme koju su deca prerasla ili ih iz nekih drugih razloga više ne nose, a uzeti ono što im odgovara. Predškolska ustanova Radost je uvek otvorena za humanitarne akcije, pa se pridružila i ovoj akciji koja je aktuelna širom naše zemlje, ali i na celom Balkanu od kada su počeli ledeni dani. Akcija traje do kraja sljedeće nedelje.
U nastavku i sportske teme. Finalni turnir 51. Kupa Srbije za odbojkašice i ove godine održat će se u Staroj Pazovi. Domaćin će biti odbojkaški klub Jedinstvo i opština Stara Pazova. Prvog dana turnira, 18. februara, sastaće se domaćin Jedinstvo i branilac Kupa Vizura sa Novog Beograda, a u drugom polufinalu će se sastati Spartak iz Subotice i Dinamo iz Pančeva. Sve utakmice će se igrati u hali parka, a ovo je treći put za 4 godine da se finalni turnir organizuje u Staroj Pazovi. Neposredno pošto je obavljen žreb, Bogdan Mamuzić, predsednik Jedinstva, je izjavio da je kup specifično takmičenje u kome nema favorita i sve 4 ekipe imaju podjednake šanse da trijumfuju. Srpski teniser Dušan Lajović poražen je u drugom kolu turnira na Australian Openu od Francuza Congije sa 3-0 po setovima 6-2, 6-2, 6-3. U meču koji je trajao sat i 47 minuta, srpski teniser nije bio ni blizu mogućnosti da priredi eventualno iznenađenje. U sva 3 seta Lajović je dozvolio Congin da napravi rani break i da zatim rutinski privede meč kraju. Dušan je zapretio jedino u 3. setu, kada je pri vojstvu Congije od 2-0 uzvratio breakom i stigao do 2-2, ali je to ipak bilo sve što je uradio u ovom duelu. Raketno modelarstvo kao hobi koji podrazumeva sastavljanje modela malih raketa koje se kasnije lansiraju veoma je popularan među najmlađim Novopazovčanima. U Staropazovačkoj opštini funkcioniše 3 aerokluba. Iako u aeroklubu u Novoj Pazovi trenira tek 2 godine, Milošu Bunčiću iz Nove Pazove pošlo je za rukom kao junioru da se izbori za titulu državnog prvaka u raketnom modelarstvu. Miloš otkriva da se ljubav prema avionima i raketama rodila sasvim slučajno, a nekoliko sati ovom 11-godišnjem dečaku potrebno je da izradi model aviona ili rakete. U nastavku i vremenska prognoza. Sutra sunčano do mestimično oblačno vreme sa slabim snegom. Minimalna temperatura -3, maksimalna dnevna -1 stepen. Tokom večeri očekuju se padavine na jugozapadu zemlje. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.